Bivši francuski anesteziolog Frédéric Péchier osuđen je na doživotni zatvor zbog namjernog trovanja pacijenata u dve bolnice na istoku Francuske. Sud u Besanconu utvrdio je da je Péchier otrovao ukupno 30 ljudi, od kojih je 12 preminulo. Prema presudi, on je kontaminirao infuzione kese supstancama koje su izazivale srčani zastoj ili masivna krvarenja. Najmlađa žrtva bio je 4-godišnji dečak koji je tokom rutinske operacije krajnika doživeo 2 srčana zastoja, ali je preživeo. Najstarija žrtva imala je 89 godina. Tužilaštvo je Péchiera nazvalo doktorom smrti, ističući da je pretvorio bolnicu u groblje i naneo neizbrisivu sramotu medicinskoj profesiji. Istraga je pokrenuta još pre 8 godina nakon niza neobjašnjivih komplikacija kod pacijenata između 2008. i 2017. godine. Tokom suđenja koje je trajalo 15 nedelja, Péchier se branio sa slobode i sve vreme je negirao krivicu, tvrdeći da je poštovao Hipokratovu zakletvu. Sud mu je ipak izrekao doživotnu kaznu zatvora uz minimalno 22 godine koje mora provesti iza rešetaka. On ima rok od 10 dana da uloži žalbu, što bi značilo novo suđenje u narednih godinu dana,